Microsoft Dynamics AX je ERP rešenje namenjeno srednjim i velikim preduzećima. Ekskluzivni distributer i partner Microsofta za ovaj region je firma NPS. NPS je Microsoft Gold partner i on se trenutno u Adriatic regiji jedini je licenciran da se bavi implementacijom Microsoft Dynamics AX. Kriterijumi su vrlo jasni, kriterijumi su vrlo oštri. Naime, od kako se bavim ERP sistemima, ovo je već treća verzija koju pratim. Implementacija Microsofta je ubedljivo najjeftinija od svih ERP sistema tog ranga. Znači, tehnološki najsavršeniji sistem za duplo manju cenu nego neki konkurenti koji se nalaze trenutno na tržištu. I treća, veoma važna stvar, to je short step metodologija kojom se partneri Microsofta obavezuju na način na koji će voditi same sisteme. Tako da, celokupan paket ide ka tome da Microsoft, kao i svim ostalim oblastima gde je postao lider, preuzme ulogu od tih sistema i njihove klijente najjeftinijim održavanjem i najjeftinijim sistemom koji je, da kažem, na granici najsavršenije tehnologije koje trenutno postoje. Svaki menadžment preduzeća kada bira ERP sistem, on na neki način određuje svoju sudbinu. Tako da, neretko su to odluke koje ih prate do kraja karijere ili kritične odluke u razvoju preduzeća. ERP sistem pomaže višestruko. Ako uvedete informacijni sistem koji će moći da isprati vaše poslovanje, koji se širi na druga tržišta ili koje raste eksponencijalno, vi ćete pravilnom odlukom u pravom trenutku dovesti do toga da se svako dalje širenje odvija mnogo bezazlenije i da se nadogradnja tehnologije dešava mnogo lakše. Ono što treba istaći kod Dynamics AX-a je upravo laka mogućnost povezivanja sa drugim sistemima i vertikalna integracija. Kad govorimo o Dynamics AX-u, tehnologije koje su zastupljene i koje čine ovaj proizvod sačinjene su od baze podataka, srednjeg sloja application object servera i klijenata. Od database sloja koristi Microsoft SQL Server 2008 ili 2005 Standard i Enterprise Edition ili Oracle 10G. Application Object Server predstavlja core sistema, to jest spregu između klijenata i database sloja. Kada govorimo o klijentima, Dynamics AX raspolaže sa više vrsta klijenata. Windows, Rich klijent, web klijent kroz Enterprise portal, .NET konektori, to jest preko kojih se dozvoljava pristup iz trećih aplikacija i Application Integration Framework kojim se omogućava konekcija sa spoljnim svetom, da li preko web servisa ili razmena XML fajlova. Mi kao partneri i krajnji korisnici imaju mogućnost nadogradnje i zbog takve platforme vrlo je jednostavan upgrade, procedura je jednostavna i omogućava da korisnici duže godina i više verzija uzastopno koriste ovaj proizvod. Microsoft intenzivno ulaže u razvoj ovog ERP softvera u nameri da preuzme tržište poslovnog softvera na isti način kako je to uspeo sa potrošačkim delom. Upravo zbog toga verujemo da će Dynamics AX postati jedno od najznačajnijih ERP rešenja u svetu.